Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite dnevnik televizije Kikinda, ja sam Miroslava Obadić. Na početku dnevnika da pogledamo koje su to vesti obeležile današnji dan. Na sutrašnjoj sednici Skupštine grada pred odbornicima 18 tačaka dnevnog reda. Vazduh u Kikindi vrlo dobrog kvaliteta pokazuju merenja Zavoda za javno zdravlje. Potpisivanjem ugovora o poslovnoj saradnji muzička škola i gusle dugogodišnji zajednički rad podigli na viši nivo. Sjedinjen sa ravnicom, akademski slikar Milorad Stepanov. U nastavku prvenstvene trke rukometašice Kikinde poražene pred domaćom publikom od Boranki. Sledi je prava rukometna poslastica. Rukometaši Kikinde Grindeks sutra dočekuju Partizan iz Beograda. U Kikindi sutra oblačno i suvo do 9 stepeni. Za sutra u 10 časova najavljena je 25. sednica Skupštine grada Kikinde, na kojoj će se pred odbornicima naći 18 tačaka dnevnog reda. Na samom početku sednice biće razmatran konsolidovan izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci ove godine, a potom i donošenje odluke o pokretanju postupka izrade i donošenja srednjeročnog plana grada Kikinde. Na dnevnom redu biće i davanje saglasnosti na izmene i dopune statuta javnog preduzeća Autoprevoz, kao i odluka Nadzornog odbora javnog preduzeća Toplana o prenosu vrelovodne i toplovodne mreže, umanjenje i uvećanje osnovnog državnog kapitala Toplane. Odbornici će razmatrati i izmenu odluke o tarifi komunalnih taksi. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, kvalitet vazduha u oktobru bio je vrlo dobrog kvaliteta. Ova ustanova dobila je moderan aparat vredan 10 miliona dinara, koji će znatno poboljšati i unaprediti ispitivanje namirnica vode i vazduha. U Kikindi je vazduh u oktobru bio vrlo dobro kvaliteta, izuzev dva dana kada su na mernom mestu u mikronasilju suspendovane čestice veličine 10 mikrona bila nešto iznad propisanih graničnih vrednosti. Doktorka Sanja Brusin-Beloš, pomoćnica direktorice i načelnica Centra za higijenu i humanu ekologiju Zavoda za javno zdravlje, ističe da se u našem gradu merenja obavljaju na tri mesta. Što bih htjela da naglasim, to je da mi u Kikindi na svu sreću nemamo problem sa gasovima kao što je sumpor dioksid, kao što je čađ, upravo zato što je Kikinda gasificirana. Znači, udeo individualnih ložišta je relativno mali. Znači, mali broj građana koristi čvrsta goriva za loženje i to se vidi po rezultatima. Mislim, ne samo ove godine, nego i ranijih, znači, godina unazad, od kako mi to radimo, radimo više od 20 godina ove analize. Ono što je nezgodno kod suspendovanih čestica je to, znači one su male čestice, veličine oko 10 mikrona i one prodiru u respiratorni trakt. Još opasnije od ovih 10 mikrona su čestice 2,5 mikrona, one nažalost direktno prodiru u krv, dok se ove ipak zadržavaju u donjim partijama respiratornog trakta. Tako da ljudi koji imaju problema sa disanim organima kao što je astma, kao što je hroničan bronhitis, emfizem, svakako mogu imati određene tegobe i to je upravo srazmerno, znači tegobe su upravo srazmerne s koncentracijom, mislim u negativnom smislu, znači što je koncentracija veća, to su potencijalne tegobe moguće veće. U proteklom periodu magla je maltene svakodnevna, koja takođe otežava disanje. Kad imamo čestice u vazduhu i kad se na to nadovežu čestice vode, odnosno to je aerosol vode praktično rastvorenu u vazduhu, to u svakom slučaju otežava disanje, znači dovodi do pogoršanja simptoma upravo ovih kategorija ljudi koje sam navela, znači astmatičari, ljudi sa emfizemom, sa hroničnim bronhitisom, znači mogu imati dodatne tegobe, obzirom da se oko čestica koje već postoje, ako postoje u vazduhu, formira još dodatni film, znači vodene pare, da tako kažemo. Ukoliko je vazduh čist, znači ukoliko nema čestica, ona neće uticati negativno, sem u smislu prisustva visoke vlažnosti. Ali ako već postoje čestice koje su, znači pogotovo ove fine, PM2,5 ili PM10, onda će se taj efekat nadodavati, znači
negativno će uticati u svakom slučaju. Na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo Zavod za javno zdravlje dobio je novu opremu. Uređaj je koštao 10 miliona dinara i značajno će unaprediti kvalitet rada. Smo dobili nepovratna sredstva za nabavku jednog vrlo modernog uređaja koji se zove indukovana kuplovana plazma. To je jedan optički instrument, znači koji se koristi za analize hemijskih elemenata, kako metala, tako i nemetala, na principu emisije elektrona koje onda pobuđuju stvaranje elektromagnetnog zračenja na određenim talasnim dužinama. Znači i to se detektuje tako da mogu da se različiti elementi ispituju u različitim medijumima. Znači to je interesantno to što i u komplikovanim medijumima, znači u raznim recimo namirnicama koje sadrže različite faze, mogu da se izoluju elementi ovom tehnikom. Znači, ovo je jedna od najmodernijih tehnika koje postoje. Iz vazduha se analiziraju aerosedimenti, odnosno padavine, gasovi poput sumpor dioksida, azotnog oksida i čađi, kao i koncentracija suspendovanih čestica veličine 10 mikrona i ukupnih suspendovanih čestica i čestica veličine 2,5 mikrona. Svakog drugog meseca obavljaju se analize aerosedimenata i u selima. Dugogodišnja saradnja Osnovne muzičke škole Slobodan Malbaški i Akademskog društva za negovanje muzike Gusle danas je ozvaničena potpisivanjem ugovora na neodređeno vreme o poslovnoj saradnji dve kulturne institucije u Kikindi. Ugovor, osim negovanja i razvoja muzičke i folklorne umetnosti, podrazumeva i master klas učenika i nastavnik. Potpisivanjem ugovora o poslovnoj saradnji Osnovne muzičke škole Slobodan Malbaški i Akademskog društva za negovanje muzike Gusle, dugogodišnje je povezivanje i zajednički rad ovih kulturnih institucija podignuti su na viši nivo, jer omogućavaju da se aktivnosti realizuju i na pravno-formalni način, rekli su potpisnici obe strane. Jačanje vrednosti muzičke i folklorne umetnosti temelj su sličnosti koji povezuje muzičku školu i Gusle, a što je najvažnije, učenicima će pomoći da razvijaju talenat u više kulturno-obrazovnih sfera. Zajednički cilj naš jeste negovanje i razvoj muzike našeg podneblja, Banata, Kikinde pre svega, Banata, Srbije. U planu su koncerti, razne manifestacije, master klas učenika i nastavnika. Naša škola je otvorena za svaku saradnju i mislim da treba da damo doprinos gde god se promoviše muzika. Ovo je jedna izuzetna prilika. Naš zadatak kao vaspitno-obrazovne ustanove jeste da opismenjujemo učenike, decu, da ih osposobljavamo za nastupe samostalne kao i za nastupe u raznim ansamblima, horovima, orkestrima. Mislim da su Gusle izuzetna ustanova gde će oni to moći i da primenjuju. Naravno, mi se ne ograničavamo samo na ozbiljnu muziku, nego smatramo da treba u svim žanrovima da budemo aktivni i ponosni smo kada vidimo da su naši učenici, ako i ne nastave srednju muzičku školu, ali su nastavili da se bave muzikom, da svoje znanje koje su pokupili ovde kod nas, naučili, sve što su naučili, sve će primenjivati i da će igra, pesma, muzika u stvari i dalje biti sastavni deo njihovog života. Moderna vremena donela su i nove izazove, ali i neophodnost formalizacije ugovora o saradnji koja je iznedrila i obrazovala brojne talente tokom prethodnih godina, rekao je Zoran Petrović, direktor Akademskog društva za negovanje muzike Gusle. Muzička škola i Gusle su muzičke institucije, svaka za sebe, svaka radi svoj posao, međutim, mislim da jedno bez drugog ne može. Pre svega muzička škola se nalazi u obrazovnom sistemu, dok su Gusle i u sistemu kulture i u sistemu obrazovanja. Kroz istoriju Kikindi i kroz istoriju Gusala vidimo da je mnogo obrazovanih, kvalitetnih muzičara upravo i počelo karijeru u Guslama. U krajnjoj liniji da kažem da i muzička škola svoje neke početke duguje u dobroj meri upravo ljudima koji su vodili Gusle. Da ne podsjećam na to, evo, ali možda opet prilika da kažem, prvi dirigent Gusala je Josip Marinković. Pa da ne ređemo dalje, bez obrazovanja, bez škole,
mislim da ne vredi zaista razgovarati ni u ovim vremenima, bez obzira što društvene mreže pružuju mogućnost neformalnog obrazovanja, nekakav sistem mora da postoji. Sa mladima u obe ustanove na kvalitetan način rade kompetentni kadrovi koji se predano posvećuju svakom polazniku. Rezultati ne izostaju, što je podstrek za dalje rad i nastavnicima i učenicima. Nije slučajno, recimo, danas sa mnom Filip Francuski, naš prvi profesor kontrabasa koji je završio Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu. Hoću da kažem da gusle i jesu mesto i tačka od koje krećemo nekakvu borbu pored muzičke škole, da takvi mladi ljudi obrazovani ne odlazi iz našeg grada. Mislim da je to neka zajednička borba i muzičke škole, i gusala, i zadatak i Margiti i meni, da se za te mlade ljude borimo, upravo zbog toga da bismo mogli našim autentičnim programima da podignemo nivo kulture i nivo obrazovanja u našem gradu. Saradnja dve kulturne ustanove izuzetno je bitna za obrazovanje mladih u Kikindi i odličan je primer dobre prakse, istakla je Valentina Mickovski, članica Gradskog veća za obrazovanje i kulturu. Jedan od benefita ove saradnje, na primjer za muzičku školu, je da će učenici ove škole biti u mogućnosti da se jedan deo svojih aktivnosti u stvari da fokusiraju na posticanju i na očuvanju tradicije i kulturnog nasleđa uz pomoć naravno gusala, dok će mnogobrojni članovi gusala biti u mogućnosti da prate i klasična muzika će u stvari biti dostupnija ovim članovima. To je samo jedan od mnogobrojnih benefita ove saradnje. Tako da se zaista nadam da će ovaj primjer slediti druge ustanove i zaista podržavam potpisivanje ovog sporazuma i unapred se radujem rezultatima i ostvarenju ovih ciljeva. Osnovnu muzičku školu Slobodan Malbaški trenutno pohađa 318 učenika u 8 različitih odseka. Akademsko društvo za negovanje muzike gusle očekuju brojne aktivnosti. 11. decembra biće održan koncert pevačke grupe, velikog narodnog orkestra i solista, a gosti će biti profesori i studenti Muzičke akademije iz Temišvara sa njihovim orkestrom. 13. decembra gusle će održati koncert u Temišvaru na Zapadnom univerzitetu u okviru stručnog skupa, a narednog dana biće održan koncert svih igračkih ansambala. 28. decembra predstoji božićni koncert, a snimaju se i novi spotovi sa božićnim pesmama. 11. decembra u Kikindi se očekuje svečano potpisivanje ugovora o saradnji sa Univerzitetom u Pečuju, što je veliki uspeh i za gusle i za grad. Čovek, koga je lako zateći u prirodi, kako pokraj bicikla na koji je naslonjen ribolovački štap, na bloku skice ravnicu koju će naknadno pretočiti umetničko delo. To je ukladni akademski slikar i profesor dr. Milorad Stepanov, a sa njim je razgovarao kolega Sreten Pjurski. Nadahnut, ali ne i epigonski oslonjen na najtananije niti čuvene Beogradske likovne škole, koja je značajno obeležila tokove srpskog slikarstva 20. veka, u Kikindi gotovo 4 decenije živi i stvara ugledni akademski slikar i profesor dr. Milorad Stepanov. Koncem 70. godina prošlog veka započeo je studije istorije umetnosti na Beogradskom filozofskom fakultetu i gotovo ih priveo kraju, ali je ljubav prema slikarstvu prevagnula. Upisao je slikarstvo na Fakultetu likovnih umetnosti u klasi profesora Vojislava Todorića, gde diplomira, da bi 4 godine kasnije stekao i titulu magistra. Uporedo sa slikarstvom bavi se i konzervacijom i restauracijom, te na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu 1994. godine ponovo magistrira u klasi profesora Milorada Medića. Doktorsku titulu Univerziteta u Beogradu stekao je odbranom disertacije na temu Kulturno nasleđe kao posljedica razvoja likovnog izražavanja kod dece 2013. godine. Izlagao je u svim najeminentnijim nacionalnim galerijama, beleži više od 30 samostalnih i 150 kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Proteklu godinu obeležile su 2 izložbe koje zavređuju posebnu pažnju. Postavka radova izloženih u Novosadskom malom likovnom salonu pod nazivom Kanal u ravnici i Puls ravnice u prestižnoj Beogradskoj galeriji 73. U decembru 2021. sam imao samostalnu izložbu pod nazivom Kanal u ravnici u malom likovnom salonu u Novom Sadu, preko, eto, za oni koji znaju Novi Sad, preko od izvršnog veća, jedna veoma lepa, mala
galerija slična našoj Teri, galerije Tere u centru Kikinde. Tako da sam tu zaokružio jedan, ajde mogu da kažem, izbor slika ili likovnih radova od 2018. negde do 2021. koji se oslanjaju na malo pre izrečeno, a to su moji svakodnevni izlasci u prirodu, u flaj, mušičarski ribolov, duge šetnje po Kikinskom aktaru, koje se negde nastavljaju i do današnjeg dana, tačnije do već u iščekivanju naredne sezone, gde mogu biciklom i sa ribolovačkim štapom, naravno i blokom, da zapisujem, da kažemo, tu impresiju i ekspresiju ravnice. Zatim, isto zbog malo pre pomenute korone i epidemije, odlagana nekoliko puta, dobijena na konkursu, kao i ova prethodna izložba u reprezentativnoj galeriji. Ja mislim da je tu prvih 5-6 galerija grada Beograda, a to je galerija 73 na Čukarici, i mislim da mi je tu, taj prostor otvorio jedno sagledavanje sopstvenih radova, takođe nastalih u tom nekom periodu 2018. do 2022. Posebno značajan segment rada doktora Milorada Stepanova čini njegova pedagoška misija. Profesor je na Visokoj školi strukovnih studija u Kikindi. I dalje ima dosta talentovanih mladih ljudi koji, eto, silom prilika ne uspevaju uvek da odu možda na neke željene fakultete, govorim sada za profil umetničkog izraza, i negde sada pri kraju nekog svog radnog veka u prosveti pokušavam da ih ohrabrim i da im ono u okviru studijskih programa koje ja predajem, znači to je vezano za audiovizualne likovne umetnosti, dam jedan podsticaj da i u svom budućem pozivu vaspitača ne zaborave ono što je likovna kultura, što je vizualno obrazovanje permanentno, što je neka dimenzija, hajde da kažemo, i funkcionalne estetike u smislu i jedne savremenosti. Autohtonost i originalnost likovnih dela Milorada Stepanova donosi njegov apartni stil života, sjedinjeno sa prirodom iz koje crpi motive i inspiraciju, otuda fokusiranost na naše prapočetke, nemir i tragalaštvo za Kikindom na dnu Panonskog mora, oslikavanje salaša u panonskom pejsažu u svim njegovim bogatim nijansama. Samosvojna vizura na slikama beleži krive tornjeve crkava u ravnici, okean lepote ptičijeg sveta u banatskom ritu, valerske vrednosti u diskretnom jedinstvu sa zemljom, vodom i tragovima neba. Delo i umetnički opus Milorada Stepanova bili su inspiracija beogradskom reditelju Goranu Kovačiću za njegov dokumentarac Milorad Stepanov pejsaži i Stefanu Arsenijeviću za televizijsku emisiju o slikama našeg panonskog vikara u produkciji Radio Televizije Vojvodine. Svetlost bačena u oči naziv je knjige autorke Jelene Milošev, koja će sutra biti predstavljena u Velikoj sali Kulturnog centra u 19 sati. Pored autorke, o knjizi će govoriti i književnici i kritičari Radovan Vlahović, Vesna Đukanović i Andrea Beata Bicok. Knjigu je izdao Banatski kulturni centar, a predstavljena je i na ovogodišnjem 65. Međunarodnom beogradskom sajmu knjiga. Uprkos uloženom trudu i borbi, rukometašice Kikinde poražene su u osmom kolu Arkus Super rukometne lige Srbije od gošće iz Bora sa rezultatom 29-26. Sa ovim porazom Kikinđanke su devete na tabeli i imaju 5 bodova. Rukometašice Kikinde nisu ispoštovali dogovor iz svrčionice, pa su tako nakon pauze duže od mesec dana poražene u nastavku prvenstva pred domaćom publikom u osmom kolu Arkus Super rukometne lige Srbije za žene od gostujuće ekipe Bor Zijin Koper sa 29-26. Dodatnu tenziju u timu Kikinđanki uneli su promašeni sedmerci koji su u najvećoj meri doprineli gubitku bodova na domaćem terenu. Čestam ekipi Bora na fer i korektnoj igri i borbi takođe. Za nas utakmica izgubljeni bodovi prelako,
Dogovor slačionice nije ispoštovan, ali dali smo svoj maksimum u datom momentu. Ostaje nam da radimo, čeka nas kup utakmica za dva dana, za vikend ekipa Vojvodine koja je vrlo kvalitetna ekipa. Ostaje na nama da se spremamo i da idemo dalje po bodove. Naša sagovornica u ovom meču bila je najefikasnija za svoju ekipu, postigavši 9 golova. Kapiten Linea Čočaj se 7 puta upisala u listu strelaca, dok je Jelena Živkov 4 puta zalepila loptu za protivničku mrežu. Željana Radaković dodala je još 2 gola, a još po jedan i Teodora Đukićin, Ivana Sivčev, Ivana Novakov i Aleksandra Mitić. Dosta je truda i rada uloženo, bila je velika pauza, mnogo smo se spremali, ali eto ti sedmerci su nas stvarno dosta koštali. Bilo je pitanje koga staviti uopšte da šutira penal, naredni, jer svaki naredni je bio veliki rizik za mene, ali pre svega želim da čestitam kolegi koji je stvarno večeras zasluženo pobedio. Moje devojke, koliko god da smo se trudili i borile, nisu ispoštovale dogovor koji smo imali i zbog toga mi je jako teško, zato što smatram da su mnogo kvalitetnija ekipa i mnogo bolje i mnogo srčanija, jer to su pokazale tokom samog početka prvenstva. Prosto ne znam šta se desilo sad, ali da vam kažem, s moje strane ide glava gore i njima sam rekla, jedan poraz ostaje iza nas, ispred nas su nove utakmice, novi uspesi i nove iščekivanja. Ja se iskreno nadam, tako želim i kolegi, da nastavimo, da se borimo, jer stvarno će biti teška borba do kraja. Liga je kvalitetna i sve ekipe mogu da nas iznenade, kao što smo mi sad ovog momenta iznenađeni bili od strane Bora. Ja očekujem da i moja ekipa iznenadi nekog na strani i da pruži svoj maksimum i naravno da donese kući bodove. Sa ovim porazom Kikinđanke su 9. na tabeli i imaju 5 osvojenih bodova. Nakon što su u Aranđelovcu osvojili važan bod od konkurenta u borbi za opstanak u Arkus Super rukometnoj ligi Srbije, sve ljubitelje sporta sutra očekuje prava rukometna poslastica kada će se u hali Sportskog centra Jezero sastati rukometaši Kikinde Grindeks i Partizan iz Beograda. Meč počinje u 18:00. U 10. kolu Arkus Super rukometne lige Srbije rukometaši Kikinde Grindeks izborili su remiju Aranđelovcu sa domaćim Šamotom 65, rezultatom 21-21 i tako uspeli da upišu veliki važan bod od direktne konkurencije. Za igrač utakmice u ovom meču proglašen je Milan Lisica, a Grindeksovci se ne opuštaju, pa će tako već sutra od 18 sati u Jezeru dočekati mladu i poletnu ekipu, a to je Beogradski Partizan. Posle 3 utakmice, da kažeš nekog pod pritiskom igra, konkurenti naši za opstanak, dolaze na mene utakmica gde nemamo šta da izgubimo. Znači, to je utakmica za damo se od sebe, da igramo za nas i za publiku, mislim da će biti puna hala i jednostavno promo da ih pobedimo. Nisu oni ništa, jesu favoriti, ne znam nas, ali moraju to da pokažu ovde u sredu, tako da u 18. Eto, i iskoristim ovu priliku da ih pozovem ljude da dođu što većem broju, da nas podrže, da probamo da upišemo ta dva boda, a to bi bilo baš sjajno. Identičnog stava su i Simo Šijan i Luka Panić iz redova plavih. Dobra ekipa izbacuje dobre pojedince. Što se tiče Partizana u sredu, da igramo rasterećeno, oslobođeno, igramo što bolje možemo, tako da može se očekivati i pobeda i poraz i nerešeno. Idemo da pokažemo najbolje što možemo. Ovaj bod mnogo znači, pogotovo jako teško gostovanje, kao što je Simo rekao. Trudili smo se, jeste, mislim da smo izgubili da smo izgubili taj jedan bod, mislim da smo trebali da donesemo oba boda, ali šta je tu je, idemo sad protiv Partizana da nadoknadimo ta dva boda i da pokažemo da smo bolji, da možemo da igramo sa svakim. Dolazak Beogradskog Partizana je u takmičarskom, ali i u organizacionom smislu veliki izazov. Utakmica počinje u 18 sati. Očekujemo veću posetu nego na ranijim utakmicama, prosto zaista i ne samo atraktivnost protivnika, nego njegov kvalitet privlači zaista puno pažnje našoj publici. Ja bih ovom prilikom, kažem, pozvao ljude da dođu u što većem broju. Ono što bih zamolio, to je da dođu što ranije, barem pola sata, kapije, hale će biti otvorene od 17 sati, kako ne bi stvarali gužve, bit će pojačana kontrola, znači zamolio bih da se ne nose čvrsti predmeti, to će biti oduzimano na samom ulazu, tipa upaljači, plastične flaše i tako nešto slično. Zaista nam je cilj da bude
jedna lepa rukometna predstava, sportska predstava, da sve prođe u najboljem redu i da jednostavno zaista se pokažemo u svakom smislu na pravi način i da sve prođe kako treba. To je ono što je osnovni cilj, naravno cilj je i da probamo da iznenadimo velikog favorita i da pobedimo. Sa 7 osvojenih bodova, rukometaši Kikinde Grindeks nalaze se na 9. mestu na tabeli. A u Kikindi sutra bez padavina, sutra oblačno i suvo do 9 stepeni. U Srbiji u sredu oblačno, tmurno i hladno, povremeno sa slabom kišom, u brdsko-planinskim predelima sa slabim snegom. Na severu će biti suvo. Minimalna jutarnja temperatura -3, maksimalna 9 stepeni. U Vojvodini u sredu oblačno, tmurno i hladno. Do petka će duvati umeren do jak jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 4, maksimalna 8 stepeni. U Kikindi u sredu umereno oblačno, duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna 4, maksimalna 9 stepeni. Pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Bio ovo dnevnik televizije Kikinda. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji i ostanite i dalje uz nas.